O tome da dijaspora može biti pokretač ekonomskih aktivnosti u Bosni i Hercegovini govori se godinama, ali konkretnih investicija do sada nije bilo. Potencijal dijaspore nedovoljno je iskorišćen jer vlasti u BiH ne stvaraju ambijent za investiranje, tvrde ekonomski stručnjaci. Međutim, donijećemo i priču kako je jedna manje razvijena opština postala primjer da ulaganje dijaspore može unaprijediti razvoj lokalne zajednice. Dijaspora je u Bosnu i Hercegovinu za samo 9 mjeseci poslala 2,61 milijardu maraka. Kada se saberu podaci od 1998. do danas, u BiH je iz dijaspore stiglo više od 60 milijardi maraka. Brojka sa novcem na ruke sigurno iznosi više i od 100 milijardi maraka. Više trošimo nego stvaramo i proizvodimo i logično je da takvim uslovima i takve ekonomije imaju veliki i bitan značaj, imaju strane investicije i doznake ovih radnika u inostranstvu. Sve je više naših ljudi u bijelom svijetu, ali zvaničnog novca, nažalost, sve je manje. Nema se, stalno nas odnekli napadaju, uzimaju, čerupaju, ali proživit ćemo. A imamo i svoju familiju u inostranstvu koji nam dosta pomažu. Ne bi podcrkali, ali tu je negdje bi znači oko kontejnera bi većina bila. Opština Lopare bila je pred gašenjem, fabrike su se zatvorile, ljudi su bez mogućnosti opstanka masovno odlazili u inostranstvo. Međutim, kolo sreće se okrenulo. Inostranstvo je reagovalo konkretno. Sada isti ti ljudi koji su otišli u bijeli svijet ulažu u Lopare otvarajući male firme i proizvodne pogone. Trenutno 15 firmi postoji koje funkcionišu na području naše opštine, a naši iz dijaspore, najviše iz Švajcarske, Austrije i Njemačke su ih otvorili i negdje oko 150 ljudi ukupno je zaposleno kroz te njihove projekte. Upravo 23-godišnji Đorđe Perić iz Mačkovca kod Lopara radi u jednoj od firmi koje su u Majevičkom kraju pokrenuli naši ljudi iz dijaspore. Radim u ovoj firmi već 1,5 godina. Što se tiče uslova, zadovoljan sam, što se tiče plate, zadovoljan sam. Obavljam ovdje vršnog zavarivača. Radnici i u drugim malim fabrikama kažu da su evropsku firmu dobili na svom pragu. Mnogo je bolje što se kaže ovdje, da smo tu sa porodicama. Dijaspora će i u narednih 5 godina imati mogućnost da iskoristi više od 15 miliona američkih dolara. Kako? Uz pomoć projekta Dijaspora Invest bit će moguće otvaranje 2000 radnih mjesta kroz pomoć za 600 mikro, malih i srednjih preduzeća. Normalno se podrazumijeva i saradnja sa lokalnom upravom, transparentan rad uprave, saradnja na visokom nivou, podrška oko formiranja, osnivanja firmi, oko rada, sve ono što lokalna zajednica i treba i pomaže u ovom slučaju. Sa dobrom praksom treba nastaviti dok nam ova omladina nije trbuhom za kruhom, sigurnim životom i većim platama otišla u svijet. Nekoliko mojih drugara koji su planirali odlazak u inostranstvo i baš investitorima iz dijaspore koji su uložili u naš kraj i otvorili nekoliko firmi koji posluju sasvim uspješno. Mislim da je njih zaustavilo odlazak u inostranstvo i da oni sada stvorili su ovdje porodice i rade u tim firmama. Da bi animirali dijasporu da što više investira u Bosnu i Hercegovinu i pomogne posrnuloj privredi i društvu, struka kaže da je potrebno imati strategiju i odigrati pametne poteze. Jer bez dobre poslovne klime nema ni procvata sistema. Ako toga ne bude, izgubit ćemo snagu koju imamo, kažu ekonomisti.